Krajem prošle i početkom ove godine javno komunalno preduzeće Vodovod, zahvaljujući dobroj saradnji i podršci opštine Šid, uradio je veliki investicioni projekat na sanaciji postojećeg rezervoara za vodu. U rezervoar se nije ulagalo ništa zadnjih 40 godina i zbog starosti dolazilo je do velikih curenja u sistemu i gubitaka. Pomenutim projektom urađena je spoljašnja i unutrašnja hidroizolacija rezervoara za vodu, koji je sačinjen od dve komore, čiji je ukupan kapacitet 3200 metara kubnih. Javno komunalno preduzeće Vodovod je zajedno sa opštinom Šid, uz veliku pomoć našeg osnivača, uspjelo da završi jedan od, pa mogu reći, najvećih projekata koje smo do sada uradili. Pored paralelnog cevovoda, znači zamenili smo onih 2 km cevovoda, to nam je bilo nešto najveće do sada što smo uradili. Ovo nam je nešto što smo završili i nešto na čega smo i ponosni, jer u pitanju je rezervoar koji vidite iza mene. Radi se o rezervoaru od 3200 kubika, iz koga se snabdeva grad sa vodom. Ne samo grad, znači, nego i sela koja se naslanjaju na grad, u pitanju Berkasovo, Gibarac, Bačinci, Kukujevci, Erdevik, Bingula. Nešto što smo uradili i na čega smo stvarno ponosni, kažem, znači, u pitanju je hidroizolacija rezervoara, spoljašnja. To možete da vidite iza nas, vide se malo ova žuta folija što se vidi, to je izolacija. Tu će doći još zemlje koja se slegla u toku zime, znači nabacimo još zemlje na njega, tako da ništa ne može više da odšteti rezervoar s polja, a također ni iznutra, jer smo svaku komoru obložili sa posebnom folijom koja se koristi za pijaću vodu, tako da taj rezervoar je kompletno zaštićen u narednih 40 godina. Šta planirate sutra da radite i zbog čega Šiđani neće imati sutra vodu? U sklopu cele te jedne nabavke koja traje već i tih radova koji traju već nekih 6 meseci, znači mi smo završili rezervoar kompletno, znači iz polja i iznutra. Sada radimo dva prelaza. Jedan prelaz kod hale, zbog njega naši građani sutra neće imati vode, ali jednostavno moramo zaustaviti vodosnabdevanje da bismo spojili taj prelaz na naš glavni cevovod. U pitanju je prelaz kod Šidine, preko Šidine, odnosno kod hale. To se jednostavno mora uraditi preventivno, jer u slučaju da ako bi došlo do neke havarije tih cevi koje su ispod Šidine, bukvalno bi grad ostao bez vode sigurno preko mjesec dana. A drugi prelaz se odnosi također preko Šidine iza Hempra, koji nam je jedan od većih također prelaza. Također ga pravimo da bude vidljiv. Tamo imamo veliko curenje koje će biti sanirano i njega planiramo da radimo koliko vreme dozvoli sljedeće nedelje. Vrednost radova na sanaciji rezervoara za vodu, koji se nalazi u okviru tehničke službe javno-komunalnog preduzeća Vodovod na putu prema Vašici, iznosila je 31 milion dinara, u okviru kojih je opština Šid imala učešće od 15 miliona dinara.